onda su počeli, kupili su siromaci, kupili su par karate šikare i onda su to krčili i izgradili kući te pravce. Sad postoje durovo malo gavno. Jedan, dva, tri, deset, dvadeset, jedinica, dvojka, deset. Jedan, dva, trojka, petica, osamdeset, sedam, jedan, dva, jedan. Jedan, trideset.
Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Kriste, smiluj se. Kriste, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Slava Bogu na visini i na zemlji mir ljudima dobre volje. Hvalimo te, blagoslivljamo te, klanjamo ti se, slavimo te, zahvaljujemo ti radi velike slave tvoje. Gospodine Bože, Kralju nebeski, Bože Oče svemogući, Gospodine Sine jedinorođeni Isuse Hriste, Gospodine Bože, Jaganče Boži, Sine Oče, koji oduzimaš grijehe svijeta, smili nam se, koji oduzimaš grijehe svijeta, primi našu molitvu, koji sjediš s desne Ocu, smili nam se, jer ti si jedini svet, ti si jedini Gospodin, ti si jedini svevišnji Isuse Hriste, sa Svetim Duhom u slavi Boga Oca. Amen. Danas selo broji 44 kućanstava sa 121 stanovnikom. U Domovinskom ratu učestvuje 12 branitelja. Zaposlenih mještana ima 28, nezaposlenih 5, čistih poljoprivrednika imamo 7, umirovljenika 19, a djece ispod 15 godina 30. Jednom riječju, uz električnu energiju, asfaltnu cestu, telefon i plinsku mrežu, ovaj je dom također uvjet opstanka mladih u selu. Od infrastrukture kroz selo još nije prošla voda koja je itekako potrebna, ali radi se i u tom pravcu pa se nadamo da će i to biti vrlo brzo. Thank you.